U organizaciji lokalne samouprave u saradnji sa regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja danas se nastavlja edukacija radnika u turizmu na teritoriji opštine Aranđelovac i svi onih koji se bave turizmom u našem gradu. Više o samim predavanjima danas reći će nam upravo predavač Dejan Pantović. Inače, se u okviru projekta koji sprovodi Vlada Republike Srbije i Nemačka agencija za razvoj GIZ u vašem gradu Aranđelovcu održati dva modula predavanja. Prvi model koji ću ja prezentovati odnosi se na potencijalne izvore finansiranja iz oblasti turizma za fizička lica i preduzetnike. Fizička lica, to jest imaoce poljoprivrednih gazdinstava komercijalnog tipa i preduzetničke radnje privrednog društva iz oblasti turizma, znači za ona lica koje pružaju uslugu smeštaja u oblasti turizma. U tom prvom modulu prezentovat će se učesnicima potencijalni, to jest aktuelni izvori finansiranja u Republici Srbiji koji se odnosi na opremanje objekata za pružanje usluge smeštaja, pružanje usluge ishrane, mogućnosti adaptacije i izgradnje novih objekata, adaptacije postojećih, sredstva za opremanje, pružanje novih usluga, novih proizvoda i umrežavanje sa nekim postojećim uslugama i to s proizvodima u vašem na ovoj oblasti i na nekom širem tržištu. Nakon našeg modula predavanja, koleginica će održati predavanje iz oblasti digitalnog marketinga i mogućnosti promocije turističkih proizvoda u nekom širem tržištu. Znači, probaće prezenteri da otkriju neke nove alatke, nove trikove i nove načine kako bi usluge smeštaja i druge usluge koje se pružaju bile dostupnije, pristupačnije potencijalnim turistima. S obzirom da bez novca nema ni uspešnog poslovanja, ovo je svakako prilika da se čuje na koji način mogu doći do dodatnog novca kako bi unapredili svoje turističke potencijale. Šta je to što je najveća nepoznanica kada je reč o, da kažemo, vašem modulu predavanja, s obzirom da ste držali predavanje na teritoriji cele Srbije, ali šta je to nešto što je, da kažemo, najveća nepoznanica ljudima koji se bave turizmom, a što treba da znaju? Ono što je karakteristično, to je da oni ne znaju gde i kome da se obrate i šta je potrebno i koji su uslovi potrebni da ispunjavaju da bi uopšte došli do sredstava. Znači, slaba je informisanost građana. Građani uglavnom ima svest kod građana je ta da jedino gde mogu sami da ulože svoj novac, jedine to put koji oni misle da postoje, međutim nije, postoje. Vlada Republike Srbije je opredelila značajna sredstva kroz različite programe koja na udružen način sa sredstvima samih ugostitelja mogu na kraju da dođu do ozbiljnih rezultata. Tako da ono što će oni danas videti, to je novac, to je sredstva iz bilo kog programa, ne daje se u potpunosti 100%, već u jednom kombinovanom odnosu. Znači, to će biti u zavisnosti od programa i do 30 do 65% bespovratnih sredstava. Takođe, bit će prezentovani vrlo atraktivni krediti za ugostitelje, koji su naravno dinarski, skoro beskamatni, sa odličnim grace periodima, tako da bit će to lepeza različitih mogućnosti, ponuda, tako da vidjet će već ko ispunjava određene uslove i kome šta odgovara. Tako da moći će ugostitelji danas da pronađu negde sebe od programa koji budemo prezentovali.